Gle, odmah ostavio ovo auto, brate, kako ću ja izaći odavde i to stranac neki. Kolega, treba pomoć. Treba, brate, nekako da izađemo odavde. Gdje ti meni govori? Ajde, malo. Dobar, ajde malo, ajde. Dobar, ajde. Ajde malo, naprijed. Ajde malo, ajde. Dobar. Ajde. Ajde, malo. Ajde, Dobar. Jes, dobar. Hvala, kolega, evo je na boci, hvala. Halo! A? Tu tvojao, Pa ješ tu. koga ti pravim dolu, jel? Daj, pusti me, bježi.